Poštovani gledaoci, počinju vesti radiotelevizije Stara Pazova. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić predstavio je danas nove demografske mere, među kojima je prva povećanje finansijske podrške porodicama za prvorođeno dete sa 100.000 na 300.000 dinara. Što se tiče drugog i trećeg deteta, Vučić je podsjetio da je do sada važilo pravilo da za drugo dete sledi pomoć od 2 godine po 10.000 mesečno, za treće dete po 12.000 dinara mesečno 10 godina, a za četvrto 10 godina po 18.000 dinara mesečno. Vučić je na konferenciji za novinare kazao da su dogovorene mere kojim treba da se podstakne natalitet u Srbiji, jer polako nestajemo kao nacija, sve nas je manje, a podaci govore da je stopa rodnosti tek nešto više od 1,5, a potrebno je za prostu reprodukciju 2,15. Podsetio je da i gradovi daju za prvo dete po 100.000 ili 150.000 dinara, tako da će za prvo rođeno dete roditelji dobiti oko 4.000 evra. Predsednik Vučić je dodao da će se nastojati da se motivišu i studenti da ne beže od rađanja dece. Odbornici Skupštine opštine Stara Pazova su danas na 14. sednici većinom glasova usvojili projekat javno-privatnog partnerstva za poveravanje komunalne delatnosti i održavanja lokalne putne infrastrukture. Naime, vlada Srbije je odobrila ovaj projekat po kome bi u narednih 5 godina putna mreža na teritoriji opštine Stara Pazova bila rekonstruisana i održavana u sklopu ovog projekta. Data je saglasnost na izmene i dopune programa poslovanja javno-urbanističkog preduzeća Urbanizam, javnog preduzeća Opštinska stambena agencija i javnog komunalnog preduzeća Čistoća. Povodom ove tačke dnevnog reda čuli su se predlozi o rešavanju problema divljih deponija, pri čemu su odbornici, a zaposleni u Čistoći, izneli podatke o akcijama odnošenja kabastog otpada uprkos kojim se stalno po obodima naselja pojavljuju divlje deponije, za čije se otklanjanje neprestano angažuje njihova mehanizacija. Usvojeni su rebalansi finansijskih planova svih 10 mesnih zajednica koji su usaglašeni sa rebalansom opštinskog budžeta usvojenim na prethodnoj sednici Skupštine opštine Stara Pazova. Javna preduzeća i ustanove usaglasile su svoje finansijske planove sa iznosom odobrenih apropriacija na osnovu novog budžeta opštine. Zeleno svetlo dobio je plan generalne regulacije Nove Pazove, razrešen je i imenovan jedan član školskog odbora škole u Vojki i usvojen predlog o prestanku radnog odnosa Radoju Blagojeviću na funkciji člana opštinskog veća zbog odlaska u starosnu penziju. Prisutno je bilo 47 od 53 odbornika. Juče je u pokrajinskoj vladi u cilju efikasnijeg sprovođenja reforme javne uprave potpisan sporazum o saradnji sa Kancelarijom za informacione tehnologije i elektronsku upravu vlade Republike Srbije. Sporazum je sa direktorom Kancelarije za IT i e-upravu doktorom Mihajlom Jovanovićem u ime pokrajinske vlade potpisao pokrajinski sekretar za regionalni razvoj, međuregionalnu saradnju i lokalnu samoupravu Aleksandar Sofić. Sekretar istakao je da je pokrajinska vlada reformu javne uprave uvrstila u strateške i prioritetne ciljeve za predstojeći period i u skladu sa tim odmah preduzela sve potrebne aktivnosti za uključivanje autonomne pokrajine Vojvodine u proces koji će biti složen i dugotrajan. Prvi gradovi i opštine koji počinju da koriste sistem za kontakt sa građanima jesu Sombor, Zrenjanin, Kikinda, Stara Pazova, Sremska Mitrovica, Srbobran, Bečej, Vršac, Subotica i Bačka Palanka. Od 1. januara 2022. godine uvodi se plaćanje poreza na upotrebu motornih vozila s razmerno ekonomskoj moći, odnosno tržišnoj vrednosti automobila, izjavio je danas ministar poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede Branislav Nedimović, predstavljajući izmene zakona o porezima na upotrebu, držanje i nošenje dobara. Mislim da će ovaj zakon naići na izuzetno odobravanje. Najveći zahvat je kod putničkih vozila i ostalih vozila koja su starosti od 5 do 20 godina i koje imaju više od 2000 kubika. Oni će plaćati niži porez prilikom registracije, rekao je Nedimović.
Smanjenje broja novoobolelih je dobar statistički podatak, ali još uvek nema dovoljno argumenata za opuštanje, jer imamo 5400 ljudi u COVID bolnicama, više od 200 ljudi na respiratorima i dnevno umire između 50 i 60 ljudi, rekao je za RTS državni sekretar u Ministarstvu zdravlja Mirsad Đerlek. U COVID bolnici u Batajnici smanjuje se broj jedinica poluintenzivne i intenzivne nege. Među pacijentima najmlađi ima 18, a najstariji 93 godine. Od 9. decembra na Kopaoniku će biti omogućeno vakcinisanje protiv koronavirusa, kao i testiranje na prisustvo COVID-19 svih građana koji borave na toj planini i koriste usluge ski centara tokom predstojeće zimske sezone. To je predviđeno ugovorom o saradnji koji je danas potpisan između Instituta za virusologiju, vakcine i serume Torlak i javnog preduzeća Skijališta Srbije. U četvrtak 25. novembra od 8.30 do 16.30 bez struje u Novoj Pazovi ostaju potrošači u ulici Kozaračkoj, od ulice Žarka Zrenjanina do ulice Kolubarske i u ulici Solunskoj. Takođe sutra od 8.30 do 10 časova bez struje u Novoj Pazovi ostaju potrošači u sledećim ulicama: ulica Despota Stefana Lazarevića od broja 22 i 29 do broja 68 i 73, ulica Svetozara Markovića od broja 14 i 11A do broja 36 i 65. Zatim Žarka Zrenjanina od broja 24 i 23 do kraja ulice, zatim ulica Vuka Karadžića od broja 98 do kraja ulice, ulica Slobodana Penezića, Kralja Milutina, Bosanska, Kolubarska od broja 1 i 2 do broja 51 i 54 i ulica Cvije Kukolja od broja 15 i 42 do broja 79 i 98. Pretposlednja akcija dobrovoljnog davanja krvi u Staropazovačkoj opštini biće organizovana u subotu 27. novembra u Staroj Pazovi. Radi održavanja stabilnih zaliha pozivaju se dobrovoljni davaoci svih krvnih grupa da daju krv od 9 do 13 časova u osnovnoj školi Heroj Janko Čmelik. Akciju organizuju Zavod za transfuziju krvi Vojvodine i Crveni krst. Srpska pravoslavna crkva i vernici slave svetog mučenika Stefana Dečanskog Mratindan. U narodu se i danas čuje Sveti Mrata, Snežna Vrata, kojim se označava početak hladnog i snežnog perioda godine. Veruje se da se na Mratindan predskazuje kakva će zima biti. Ako je dan maglovit, zima će biti promenljiva, a ako je vedar i sunčan, bit će mraza. Sutra ujutru na zapadu i jugu Srbije ponegde magla. Tokom dana u većem delu zemlje biće pretežno sunčano i osetno toplije vreme. Vetar slab i umeren, u košavskom području jak. Najniža jutarnja temperatura od 0 do 5, a najviša dnevna sutra neće prelaziti 14 stepeni. Hvala vam što ste pratili vesti. Ostanite i dalje uz program Radio Televizije Stara Pazova. Prijatno!